Lijep pozdrav svima. Nevjerojatna je lakoća micanja, otresanja prašine sa sebe u pogledu odgovornosti cijele uprave i nadzornog odbora Jadrolinije, s obzirom na veliku tragediju koja se dogodila, i cijelu tu ekipu i uprave Jadrolinije i nadzornog odbora trebalo bi najuriti. Da je imalo pravde, oni bi bili još jučer bivši i svi bi bili najureni. Dakle, imamo trajekt Lastovo koji je star 55 godina. I postoje svjedoci koji su govorili o tome da na tom trajektu problem i sa rampom i ostalim teškoćama je postojao odavno. Imamo Jadroliniju koja se ponaša potpuno sumanuto. Prvo zataškava činjenicu da s ovim trajektom nešto nije bilo u redu, a onda kad se dogodi velika tragedija, prave se blesavi kao nitko nije kriv, mi s tim nemamo baš veze i nitko nije odgovoran. A imamo, dakle, upravu na čelu s predsjednikom Soptom i sad vidimo po ovom izvješću, dakle, koje je iscurilo van, odnosno istraživanju koje je iscurilo van, da nije uspostavio nikakve sigurnosne protokole, da nije uspostavio sustav sigurnosti ISM, dakle, čime je počinjen direktno prekršaj definiran pomorskim zakonikom. I tu je odgovornost predsjednika uprave, ali i svih članova uprave. Mene samo zanima nekoliko stvari. Dakle, Rijano, Frković i Sopta, ne znam, trebalo bi istražiti, navodno da neki članovi uprave su u bliskim rodbinskim vezama s ministrom Olegom Butkovićem. Članovi uprave. Da li to nešto govori? Ima li to veze sa cijelom ovom situacijom? Kako se odvija, ne znam, saznaćemo, vjerujem, u narednim danima. U nadzornom odboru sjedi i gospodin Zec, Damir Zec, Mile Perić i šef sindikata Nedeljko Bulić. Nadzorni odbor je direktno odgovoran za funkcioniranje Jadrolinije. Nadzorni odbor je onaj koji amenuje sve odluke, dakle, uprave. A ovdje vidimo u Hrvatskoj možete učiniti i najteže propuste. Ljudski životi mogu biti izgubljeni i nitko nije kriv. I nitko nije odgovoran za ništa. Ili ako hoćete, taj neka visi Pedro, pronaći će se neka sirotinja, neki čovjek tamo koji radi, radnik, i reće on je kriv. A da je imalo pravde, cijela uprava i nadzorni odbor trebali bi biti najureni. I još nešto, ima poznati taj slučaj u Italiji prije nekoliko godina kad je potonuo jedan brod i kada su nažalost stradali putnici na tom brodu, mislim da je 6 ili 7 otprilike putnika stradalo, cijeli nadzorni odbor, cijela uprava kompanije, ne da su dobili otkaz, nego im se sudi i kazneno ih se progoni radi smrti ljudi. To je tako u uređenim državama. A kod nas, ako možda igrate košarku sa predsjednikom vlade, ili ako ste s njim ovako malo bliži i povezaniji, onda vrlo lako taj neka visi Pedro, kao što sam rekao, bit će neka sirotinja, radnik, a neće biti one glave koje su odgovorne za ovu tragediju.